Advokatska komora Srbije ocenjuje da omalovažavanje rada zaštitnika građana Saše Jankovića, kao i neprimerene i neosnovane kritike, predstavljaju nezakonit pritisak na njegov rad, te da su državni organi dužni da sarađuju sa njim. U saopštenju se ističe da su organi državne uprave dužni da sarađuju i omoguće zaštitniku pristup prostorijama i podacima kojima raspolažu, bez obzira na stepen tajnosti, kao i da mu pruže sve tražene podatke i informacije. Advokatska komora Srbije izdala je saopštenje zbog, kako su naveli, više javno izrečenih komentara visokih zvaničnika o radu zaštitnika građana Saše Jankovića.